bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledaoci. Evo nas ponovo zajedno, javljamo se i upućujemo vam pozdrave iz televizije KTV u Zrenjaninu, njenog studija. Pozdravljamo i sve one gledaoce koji nas prate posredstvom interneta, dakle uživo, ili koji nas gledaju na drugim televizijama u Srbiji i Bosni i Hercegovini u okviru televizijske razmene. Večeras govorimo o temi penzija kao garancija Srbije. Možda pomalo pretenciozno, ali u svakom slučaju dilema. Naprosto, od penzije koja je nažalost minimalna u Srbiji živi njen nosilac, a mnogi će reći i njegovo dete koje ne radi, i unuk koji je još dete i nije dobio posao. Da li je to moguće? Da li je to tako? Šta čeka penzionere i njihove buduće kolege u narednim godinama? O kakvim se reformama radi, o kojima se ovih dana vodi reklamna kampanja, govorimo sa našim gostima u studiju televizije KTV u Zrenjaninu. Su sa moje desne strane gospodin Momo Čolaković, šef poslaničke grupe Partije ujedinjenih penzionera Srbije u Skupštini Srbije. Dobroveče, dobrodošli gospodinu Čolakoviću. Hvala lepo. Gospodin Slavko Imrić, direktor Pokrajinskog fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Vojvodine. Dobroveče, dobrodošli gospodin Imrić. Dobroveče. Sa moje leve strane prvo ću uputiti dobrodošlicu, želju za dobroveče gospodinu Milanu Nenadiću, predsjedniku Saveza penzionera Vojvodine. Dobroveče. I konačno naš gost koji je u ovom nekom kraćem periodu ponovo sa nama, to samo govori o značaju njegove funkcije i angažmanu, gospodin dr. Milorad Mijatović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Vojvodine i član Upravnog odbora Republičkog penzionog fonda Srbije. Dobroveče, gospodine Mijatoviću. Dobroveče. Evo ga, gospodo, tema je, kao što rekao, možda malo pretenciozna, ali u svakom slučaju želili bi u okviru toga da se krećemo. I ja ću se obratiti prvo gospodinu Nenadiću, ako dozvoljavate, jer je on i nominalno čelnik jedne velike populacije u Vojvodini, dakle penzionera, u Savezu penzionera, sa molbom da čujemo kako to danas penzioner živi i šta zapravo kažu podaci, vaše članstvo o tome kako je danas i da li je moguće da je penzija garancija Srbije. Pa vidite, imajući u vidu da smo imali nepovoljan sistem usklađivanja penzija pre zamrzavanja penzija, a zatim da je došlo zamrzavanje penzija 2009. i 10. godine, to su bili sve neki preduslovi da je danas socijalni i materijalni položaj korisnika penzija veoma nepovoljan. Dovoljno je reći da imamo oko 15% korisnika penzija koji uživaju penziju do najnižeg penzijskog iznosa. To je ovaj posljednji aprilski ček koji je povećan za 5,5, to je 12.044 dinara, da imamo oko 60% korisnika penzija koji imaju do prosječnog iznosa penzije, to je sada 23.044 dinara. Tako da, evo, ti pokazatelji govore da se radi o toj starijoj populaciji koja nema nekih mogućnosti da eventualno nešto još zarađuje, mali je broj tih penzionera ili da nešto privređuje, uglavnom bolesnih ljudi koji praktično žive od tih iznosa. U toj strukturi najgore prolaze penzioneri koji imaju niže penzije, jer poznato je da u uslovima inflacije koja je kod nas još uvijek posljednjih godina dosta izražena, da imamo dosta takvih penzionera, a u takvim uslovima najviše stradaju ljudi sa fiksnim primanjima i sa nižim primanjima. Prema tome možete reći da je veoma nepovoljan socijalni položaj korisnika penzija ovim uslovima. Gospodine Mijatoviću, vi ste opet sa druge strane čelnik jedne velike populacije u okviru samostalnog sindikata Vojvodine. Kao predsjednik, jeli, na čelu ste onoga što je sindikalni pokret, što se zove sindikalni pokret, znači ni njima nije lako, ali ne možete da se odreknete ni penzionera koji su u svoje vreme bili kolektivni član Saveza sindikata, danas ne znam baš najbolje kako je to definisano, u svakom slučaju ste često zajedno u određenim aktivnostima. I želio bih da čujem i vaš sud o tome kako u tim okolnostima kada radnik ne može da postigne ni za svoju platu, treba da izdvaja i za penziju. I šta se u tom pogledu može očekivati, recimo? Pa prvo ja bih krenuo od onog što ste na samom početku rekli, da li je pretenciozno. Nije pretenciozno. Treba reći da penzioneri u Srbiji veoma teško žive, da im je standard loš i da naglasimo da moramo činiti sve, bilo kroz reforme, bilo kroz bilo kakve aktivnosti da se njihov položaj poboljša. Ali ja neću da kažem da samo penzioneri loše žive. Bog me, i radnici loše žive. Od plate koje imamo i koje zarađujemo, teško može da se izdržava porodica. Naša plata
čujte jedan podatak, koja sad prosečno iznosi 320 eura u Srbiji, a minimalna plata u susednoj Hrvatskoj je 385 eura. Pa onda šta je da govorimo o penziji koja iznosi 220 eura i koja je najmanja prosečna penzija u našem regionu, a 60% penzionera, kao što je kolega Nenadić rekao, u Srbiji prima tu penziju ili manju od te penzije. Ako hoću da kažem i to da negde čim se četiri penzionera prima 102.000, to je neka penzija o kojoj se može govoriti da je penzija za normalno življenje. Prema tome imamo jednu izuzetno tešku situaciju i tu situaciju u kojoj bar u nekom narednom periodu ne vidim znatnije poboljšanje. Poboljšanje može da dođe samo onda ukoliko bude veća uposlenost, dakle više izdvajanja doprinosa i način da nađemo način kako puniti penzione fondove. Kao član upravnog odbora, ja sam neki dan dobio poruku da mogu da pogledam one firme koje ne plaćaju doprinose. To je službena tajna i ne može da se iznosi. Pa molim vas, koja je to ozbiljna država? Koja je to ozbiljna zemlja koja krije one koji ne poštuju zakone ove države? Pa zad mi nemamo pravnu državu, zar nemamo odgovornost za ono što poslodavac mora da da. To postaje službena tajna. Pa to je apsurd, ja mislim da ga nema u Evropi. Umesto da znamo tačno ko ne plaća, da tačno znamo ko su to koji su privilegovani, koji ne plaćaju doprinose penzionom fondu, pa dolazimo u situaciju da je država ta koja daje između 42 do 46% nadoknade penzionom fondu da bi se penzije budžetska sredstva da se penzije mogle isplatiti. Ja mislim da postoji prostora za reformu penzionog fonda, ona je krenula, postavlja se pitanje samo kojom brzinom ići dalje, ali u jednoj siromašnoj zemlji, zemlji koja je lošom privatizacijom u velikoj meri opljačkana, u zemlji gde se stalno ostaje bez posla, gde je trenutno 740.000 ljudi bez posla, gde imamo najniži istorijski minimum zaposlenosti. U Srbiji 38% radnog stanovništva radi. U Evropi to je 65%, u nekim drugim zemljama čak 70%. Pa šta očekivati? Da 1.800.000 ljudi koji rade izdržava 1.630.000 penzionera. I još nešto, mi smo stara nacija, jedna smo u prvih 7-8 najstarijih nacija u svetu i svake godine mi imamo povećanje broja ljudi koji ide u penziju. Pa nemoguće je da će njihov položaj biti znatno bolji ukoliko se bude povećavao broj penzionera, a kolač koji se izdvaja je mali i još ne samo što je mali, već se i znatno smanjuje. Gospodine Čolakoviću, sticajem okolnosti, poznato mi je da ste dugo bili u sindikatu kao njegov čelnik na raznim funkcijama po vertikali od opštine pa do savezne države u neko vreme. Sada ste u parlamentu, na čelu ste poslaničke grupe PUPS-a i evo da vas pitam šta država može, slušajući ovakve tonove, ukazujući na ovakve probleme, kako i na koji način da ispoštuje penzionere i njihova prava po osnovu minulog rada. Samo još jedan dodatak, gospodin Mijatović kaže 1.800.000 izdržava 1.600.000 zaposlenih penzionere. Pa valjda su ti penzioneri nešto radili tokom života, valjda su negde stvorili taj svoj kapital od koga bi trebali danas da žive. Pa evo prvo da se vama zahvalim vašoj televiziji što ste mi omogućili da učestvujem u ovoj emisiji, da izrazim zadovoljstvo što imam ove sagovornike i da pozdravim sve penzionere. Ja ću vrlo kratko da kažem u uvodnoj reči da složio bi se gospodinom Mijatovićem, dok se ne reše ključni problemi, pre svega ekonomski, socijalni i tako dalje, dok ova država ne postane i ekonomska i socijalna država, mi ne možemo rešavati ni probleme penzionera na način kako to treba. Druga stvar, složio bi se sa ovom vašom idejom i nazivom, mislije 60% penzionerske populacije izdržava ili delom izdržava svoje porodice, svoju decu, unučad i tako dalje. I zbog toga je jako dobro ovo što ste organizovali emisiju,
a u vezi rešavanja ovih problema moram reći, urušavanje penzijskog sistema, kao što je gospodin Nenić rekao, je počelo 90. godinu, tačnije 92. godine, pa se to prenalo na 2001., 2003., 2005. godinu i nastavilo dalje. Zbog toga ja taj kontinuitet urušavanja penzijskog sistema nije počeo od 2008. godine, od kad smo mi u parlamentu, znači od ranije. I drugu stvar da kažem, ovo je samo delimična reforma koju smo mi radili 2010. na 2011. godinu. Znači, reforma je započela 2001., 2003. i 2005. godine i ja lično mislim da je tada došlo do drastičnijih restrikcija u stečenim pravima penzionera i nepovoljniji položaj budućih penzionera. U reformi ovog sistema u ovoj godini i prošloj godini mi smo pokušali da pođemo od dve stvari. Prvo, da utičemo na to da se stečena prava u najvećoj mogućoj meri zadrže. I drugi princip koji je da radnici, odnosno budući penzioneri, imaju slična ili ista prava kao što mi sada uživamo. To je princip. I jednu stvar koja je vama bitna da dodam ovo gde sam se složio sa gospodinom Mijatovićem, da zahtev i opšti princip mora biti, i on je zacrtan i uslovljen od strane Međunarodnog monetarnog fonda, da se učešće za izdvajanje penzija sa 13% bruto društvenog proizvoda smanjuje na 10% u naredne tri godine. Polazeći od toga, mislim da smo učinili ogroman napor da ova tri principa ispoštujemo, a možemo u kasnijem izlaganju da to i potkrepimo sa činjenicama. Da, nakon što bih zamolio gospodina Imrića da prokomentariše ovu konstataciju koju je izneo gospodin Mijatović. Da li je zaista službena tajna kada je reč o subjektima koji ne plaćaju doprinose i zapravo da li je to moguće da se ne učini transparentnim ono što je zakonska obaveza? Kako vidite taj problem? Pa, mislim da je to jedan od najozbiljnijih problema koji utiče na ovakvu situaciju kako jeste u penzionom fondu. Dakle, ja bih se malo vratio u prošlost. Do 2003. godine penzioni fond je imao formiranu službu kontrole i naplate doprinosa i do tog perioda je to funkcionisalo u nešto boljoj formi nego što jeste danas. Znači, išlo se u preduzeća koja nisu plaćala doprinose, vršila se naplata koliko je to bilo moguće i pokrivenost zapravo penzija doprinosima je bila na nekom višem nivou nego što jeste danas. Nakon toga, zaista što se fonda tiče, te informacije o onima koji izbegavaju ili ne vrše plaćanje zbog razno raznih razloga doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje je postala praktično nedostupna. Tu i tamo procuri informacije iz Poreske uprave o visini nekog duga koji se gomila na ime neuplaćenih doprinosa za penzijskog. Poslednji podatak koji sam ja čuo se kreće oko cifre 170 milijardi dinara, što se gotovo približava cifri godišnjih budžetskih donacija, da kažemo, koje država uplaćuje i nadomeštava onaj nedostatak koji fali da bi iz doprinosa bile izmirene penzije, jeste iz tekućih priliva. Prema tome smatramo da ono u čega se sad ušlo, a to je formiranje centralnog registra kao baze koja treba da omogući potpuni i transparentan uvid u plaćanje svih javnih prihoda, pa i doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, treba da reši ovo pitanje i treba da omogući da mi u buduće imamo čistu situaciju i mnogo bolju i jaču finansijsku disciplinu u pogledu plaćanja ovih obaveza. Vi ste poslanik, gospodine Čolakoviću, želim vaš komentar. To je po svemu sudeći rezultat zakonske odredbe ili